سراما سراما نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله على رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، mi smo u našem zadnjem predavanju govorili o događaju koji se desio na Uhudu kada je ranjen Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I tu smo se zaustavili nakon što smo spomenuli da je uzvišeni Allah tebarak i otala objavio lejse leke minan amri šej. Dalje autor kaže, i kod njega od Ibnu Omara se prenosi, to jeste kod Buharije se prenosi od Ibnu Omara, kaže, čuo sam poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao, kada bi digao svoju glavu sa rukua na zadnjem rekiatu, Allahu prokuni toga i toga, nakon što bi rekao sami Allahu limen hamide rabbena wa lekel hamd. Pa je uzvišeni Allah tebarak je o tala objavio, lejse leke minel emri šeji, ništa od tebe ne zavisi. Znači, njihova teoba ne zavisi od tebe, o Allahov poslanče. To da li će uzvišeni Allah primiti od njih teobu, to ne ovisi, znači, ne ovisi od tebi. A u drugoj predaji je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio protiv Safuana ibn Umeje, protiv Suhejla ibn Amra i protiv Al-Harisa ibn Hišama, pa je uzvišeni Allah tebarek tala objavio ovaj ajet. Pa imamo ovdje sada, znači, povod objave ovoga ajeta. A to je što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pribjegao proklinjanju nevjernika koji su uznemiravali muslimane u to vrijeme. I ne smeta da jedan ajet bude objavljen radi dva različita događaja. Imamo, znači, više povoda objave određenog ajeta. Ovdje kaže se od Ibnu Omara. Ibnu Omar, Abdurrahman, Abdullah ibn Omar, ibn al-Khattab al-Adawi radijallahu ta'ala anhu, časni ashab poslanika sallallahu alaihi wa sallame, posvjedočio mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je dobar čovjek. Kaže, inna Abdullah ređulun salih. Abdullah je dobar čovjek. To je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon što Abdullah ibn Omar usnio san kako ga meleki vode prema džehennem radijallahu ta'ala anhu. Umro je 73. godine ili početkom 74. hidžretske godine. Kaže Sa'id ibn Musayyib, da nekome posvjedočim od ljudi da je stanovnik dženneta, posvjedočio Abdullah ibn Omar. I kada je čuo ajet da je objavljen, len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun wa ma tunfiku min shay'in fa inna Allaha bihi alim, i nećete dostići dobročinstvo dok ne budete udjeljivali iz onoga što najviše ili od onoga što najviše volite, kaže, tako mi Allaha, nema mi ništa draže od moje robkinje Rumejse. Rumejsa, to mi je najdraži metak koji imam, pa je oslobodio na Allahovom putu. A kaže, da mi nije mrsko, da ne prezirem, da vratim sebi ono što sam oslobodio radi Allaha, kaže, ja bih je oženio. A onaj ko oženi svoju robkinju, on ima dvije nagrade. Jer jedan od ljudi koji imaju dvije nagrade jeste čovjek koji ima robkinju, pa je oslobodi, potom je oženi. Odgoji je lijepo, potom je oženi. I tako da je Abdullah ibn Omar, da je bio faqih, imam ovoga ummeta. I on je jedan od četverice ibadila. Ibadila, to je množina riječi Abdullah, ibadila. Imate Abdullah ibn Omara, imate Abdullah ibn Abbasa, imate Abdullah ibn Amra ibn Asa, i ko je četvrti? Abdullah ibn Zubair.
Koliko imamo četvericu? Zato što su bili mladi. Sve četverice su... Kada je Abdullah umro? Šta smo kada? 73. Krajem 73. ili početkom? Oni su bili mladi pa su ostali dugo pa je njihov fik prenešen. Imate ashaba koji su rano preselili. Veliki ashabi. No međutim ne prenosi se njihov broj, njihova mišljenja se ne prenose. Imate li negdje da se prenosi recimo Ebu Bekra puno u fikskim pitanjima? Ovo je mišljenje Ebu Bekra stavio rijetko. U odnosu na Abdullaha ibn Omara, u odnosu na Abdullaha ibn Abbasa i tako. Jer su živjeli dugo i izdavali šta? Fetve. Pa se njihova mišljenja se znači pročula, njihova mišljenja znači ostala. Ostala su, jeli, zabilježena u fikhu. Čuo je poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da bi na kunutu rekao ove riječi proklinjanja, znači nevjernika. To je kazao nakon što je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, šta? Ranjen. Nakon što je ranjen na Uhudu, jeli, i nakon što mu je izbijen sekutić, kako smo govorili u prošlom predavanju. Nakon toga je proklinjao ljude, jeli, koji su nasrnuli na čast poslanika, sallallahu alejhi ve alihi ve selleme. Allahume ila an fulanen wa fulana. Allahu, dragi, prokuni toga i toga, spominjući ih po imenu. Proklinjanje je udaljavanje čovjeka od Allahove milosti. Kada nekoga prokunemo ili kažemo da ga proklinjemo, to znači ovako. Kada kažeš nekome Allah te prokleo, to znači Allah te ostavio vječno u džehennem. I to je najteža, znači, kazna za čovjeka koja nema teže kazne. Šta god da kažeš da mu se desi je manje od toga da vječno boravi u džehennem. Pa je proklinjanje znači udaljavanje od Allahove te barake o teala milosti. Safan ibn Umeje, Suhejl ibn Amr, ibn al-Haris i al-Haris ibn Hišan. Kako je došlo, je li pojašnjeno u drugom rivajetu. Pa ponekad jedne predaje pojašnjavaju i druge. Ravija ponekad ne spominje imena radi određenog cilja ili određenog razloga. Ponekad ravija ne spominje čovjeka zato što se radi o njemu. Jel u redu? Radi se o njemu. On kaže, čovjek je ušao u džamiju, pa je poslanik, sada sam rekao, ili je Allahov poslanik pohvalio. Čovjek neće da spominje ime zato što bi to ispala samo pohvala. Ispala bi samo pohvala, a on to jeli ne želi i nije mu to cilj. U ovome je dokaz da je dozvoljeno dobiti protiv mušrika i spominjati ih poimenično u namazu. I da to ne utječe na ispravnost namaza. Da se spomene, znači ime, ne utječe na ispravnost namaza. Namaz bi bio ispravan. Doćemo do ovoga pitanja. Kada dođemo do mesela, kada u meselama budemo govorili, spomenut ćemo ovo pitanje, jer je autor spomenuo jednu meselu koja bi mogla biti sporna. Ne koja bi mogla biti sporna, već koja je sporna. Pa ćemo u njoj zaustaviti se kratko, vezano za ovo pitanje. Nakon što kaže Semi Allahu limen hamide, Semi Allahu limen hamide, Allah čuje onoga koga hvali, znači prihvata, prima, znači ono čime ga uzvišeni, čime ga čovjek hvali. Rabbena wa lekel hamd, tako je došlo kod Buharije. A imamo kod Buharije isto Rabbena lekel hamd, bez vavu. Imamo četiri načina. Imamo Rabbena lekel hamd, Rabbena wa lekel hamd. Imamo Allahuma Rabbena lekel hamd, Allahuma Rabbena wa lekel hamd. Dva puta sa Allahume, jedan put sa vau, jedan put bez vau, i bez Allahume sa vau i bez vau. Sve je došlo u vjerodostojnim predajama i sve je to ispravno, no međutim neka ulema kaže kada dođe vau, znači kada se kaže wa, rabbena wa, lekel hamd, da tu ima dodatno značenje i kao da se kaže gospodaru naš odazovi se, a neka je tebi hvala. Odazovi se ovoj našoj dobi, a neka je tebi šta? Hvala. Tako da svaki harf u arapskom, znači jeziku, je došao jeli, na svome mjestu, odnosno na mjestu na kome odgovara da bude. I ome hadisu je dokaz da imam kada kaže Rabbena, kada kaže Semi Allahu limen hamideh, da kaže isto tako šta? Rabbena wa lekel hamd. I to je ispravno mišljenje, znači da se kada imam spoji između Rabbena wa lekel hamd, a što se tiče onih iza njega, oni samo kažu Rabbena lekel hamd, ili Rabbena wa lekel hamd, ili Allahuma Rabbena wa lekel hamd. To je mišljenje džumhura. Dok šafijski učenjaci kažu ne, već isto tako muktedija govori Semi Allahu limen hamide, Allahuma Rabbena wa lekel hamd. I
Mišljenje Šafija, Allahu Teala alem, da je jako. Da je jako, ima svoje mjesto, no međutim, pitanje je fikske prirode o koga se razilaze islamski učenjaci. Dobio je, dakle, ovdje poslanik Salosanem protiv Safvana ibn Umeje i protiv Suhejda ibn Amra i protiv El Harisa ibn Hišama i ovaj spominjao, znači, ove ljude pona osob zato što su oni bili glave širka u to vrijeme i zato što su jeli, uz Ebu Sufjana ibn jeli, Harba, oni su bili glave jeli, nevjerstva u to vrijeme, pa je uzvišen Allah objavio la isalake min al emni šejun eu jetube alejhim eu juazibehum. Od tebe ne zavisi da li će Allah prihvatiti njihovu dovu ili će njihovu teobu ili će ih kazniti. Pa je Allah prihvatio njihovu teobu. Pa Allah prihvatio njihovu teobu i nakon toga su bili dobri muslimani. Ovo je pouka svakome da dobro pazi kada donosi sud o ljudima koji su džahili. Kada je u pitanju proklinjanje, kada je u pitanju tekfir, kada je u pitanju, jel? Osim ako je to, jel? Jasno. Proklinjanje, ne. A ako je u pitanju šerijatski hukm, jel? Tekfira, to je druga stvar ako za to postoje ispunjeni uvjeti, iako je nestalo jel, zapreka za tekfir. I u svemu ome je značenje šehadeta la ilaha illallah, i to autor spominje zbog toga. Jer vidimo ovdje jeli, da uzvišeni Allah tebarek ta'ala upućuje koga želi. Pa koga uputi, to je sa njegovom dobrotom i njegovom milošću. A koga ostavi u zabludi, to je njegovom pravdom i njegovim hikmetom i njegovom milošću. Dalje kaže autor, od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada mu je objavljeno wa anzir ashiratake al-aqrabin i opomini svoju najbližu rodbinu, da je ustao i rekao o skupino Kurejšija, ja ma'ashara Kurejš au kelimatan nahwaha, ili riječ koja liči njoj, ishtaru anfusakum la ugni ankum min Allahi shay'a, kaže spasite se sami, spasite se sami, sačuvajte se, iskupite se od vatre, ja vama ne mogu ništa pomoći. Potom je rekao o Abbas ibn Abdul Muttalib, ja ti ne mogu ništa pomoći kod Allaha. I kaže Safija, o Safija, tetka poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili tetko poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne mogu ti ništa kod Allaha pomoći. O Fatimo, ili o Fatima, čerko Muhammedova, traži od mene šta hoćeš od dunjaluka, od imetka da ću ti. Ali kaže, ja ti kod Allaha ništa ne mogu pomoći. Ovdje kaže, o fihi, u njemu, isto misli se u sahihu imama el-Buharija. Sahihu imama el-Buharija. Vi ste vjerojatno čuli, sahih imama el-Buharija je preveden na naš jezik i štampan je i bila je promocija 24. ili 23. aprila, odnosno marta u Sarajevu. To je znači najozbiljnije dijelo nakon prevoda Kur'ana koje je spremno na bosanski jezik. Originalna, najispravnija hadijska zbirka pod nebeskim svodom. Taj projekat je i rad tog projekata počeo je prije 40 godina. 40 godina su ljudi počeli, pa malo bilo je stajanja, pa se počinjalo, a centar kralja Fahda je to prihvatio da radi 2000. I punih 10 godina su radili timovi ljudi na Buhari. Znači, trud koji se ne može opisati. Da neko sada hoće da napiše trud koji je uložen u Buhari u radu, bio bi vam onoliko koliki je sad Buharija. A štampan je u 4 toma, svaki tom ima oko 1200-1300 stranica. Znači, dijelo zaista koje zaslužuje svaku pažnju, i to je dokaz ako Bog da da ovaj Bosna i Bošnjaci ne prihvataju nego put ehlu sunneta ul džemata. Jer nema ehlu sunneta bez imama Buharije. Nema ehlu sunneta bez imama Buharije. Tako da je ta knjiga palo lako štampana i bit će dijeljena. Ja znam, vas zanima samo jedno pitanje kada je u pitanju Buharije. Kako doći do primjerka, tako? Najbitnije je da je on štampan i da je izišao. Štampan je u 6000 primjeraka. Dok se podijeli mamima i učenicima u medresama, i mislim da je 500 primjeraka namijenjeno za Europu, kako će se to dijeliti, Allah najbolje zna. Uglavnom, nemoguće je da svi ljudi dobiju, ali vjerujem da će biti sigurno štampanja i drugih, kao što je bilo sa tefsirom,
i da će to znači doći do svakoga ko je željan nauke, a nekome je bolje da ga nema. Nekome je bolje da ga nema, jer ne treba čovjek sam da uspostavlja dokaz protiv sebe. Dalje se kaže od Ebu Hureyre. Razilazi se ulema kako ime. Zna li neko kako ime Ebu Hureyre? Abdurrahman ibn Sahr, pravo. Abdurrahman ibn Sahr. Abdurrahman ibn Sahr, to je njegovo ime za koje kaže imam Nevovi da je ispravno od imena. Iako postoji drugih 20 mišljenja još. Znači razilazi se. Ali to Ebu Hureyre ništa ne smeta. Ali on volio da ga zovu Ebu Hureyre. Znači, zato što mu je poslanik sasvim dao to ime. Zato što mu je dao poslanik sasvim to ime. Kao što Alija volio da ga zovu kako? Ebu Turab. Bravo. Ebu Turab. Otac zemlje. Ovo je otac mačića, a ovo je otac zemlje. Jer je bio Alija radijallahu ta'ala na jedne prilike spavao je, znači pa je ostalo na njegovom tijelu prašine i pijeska, zemlje, jeli, pa mu rekao ustani kum jaba turab, pa je Alija radijallahu ta'ala volio najviše da se zove tim imenom. Zato što mu ga je dao Resulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Dakle, Abdurrahman ibn Sahr kaže, imam Hakim bliže svom Mustadreku, da je Ebu Hurere rekao, kaže, bilo mi je ime u džahilijetu Abdurrahman. A Ed-Dulabi spominje sa svojim lancem da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam predio ime Ebu Hureyre pa da mu je dao ime Abdullah. U svakom slučaju, poznat je kao Ebu Hureyre i on je Deusi. Ed-Deusi, znači iz Deusa je. Ashab koji je imao posebno pamćenje i koga je uzvišen Allah počastio da prenosi hadise poslanika sallallahu alaihi wa sallam i prenio je više nego drugi. Umro je 57. ili 8. ili 59. hidžreske godine, shodno razilaženju među ulemom, kada je imao 78 godina. Kod Buhari ima predaje da su neki prigovarali Ebu Hureyri, kako kaže ti to prenosiš hadise od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a muhađiri ensari nema toga kod njih kao što ima kod tebe. Pa kaže, jeste. Moja braća, kaže, muhađiri su bili na pijacama i kaže, zabavilo ih pljeskanje ruke od ruku kada su pogađali, tako? Pogađa, pljeskale se ruke od ruku. To je običaj ostao i danas kod nas, jel tako? A kaže, moja braća Ensarije, oni su se zabavili svojim usjevima i svojim imecima. Kaže, ja sam bio uz poslanika, sa osam stalno. Pa sam naučio ono, čuo ono što nisu čuli i nisam zaboravio ono što su oni zaboravili. Radi Allah ta'ala. I znate da je poslanik sa osam jednog dana prostro svoj ogrtač i pitao ko će sjesti, pa je Ebu Hurere bio tu, pa kaže, nakon toga ništa više nisam zaboravio što sam čuo od poslanika, sallallahu alaihi Osele. Pa Ebu Hureyre prenosi znači jako puno hadisa od Allahovog vjerovjesnika. A ustao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je objavljen moj ajet. U drugoj predaje da se popeo na saf. Popeo se na safu jer tu se znači mušrici Kurejšije se vrtile oko Kabe. Tu su bili. Ili, jel tako, kaže, sjedli su u hladu Kabe ili u blizini Kabe ili pored Zemzema. Tu su uvijek negdje bili. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve selleme popeo na safu, a to je bliže brdo čemu? Kabe, nego Merva, je li tako? Pa se popeo na safu, znači da bi im kazao, znači ove riječi koje žele da im kaže, znači kada mu je objavljeno, o enzira širatak, jel akrebin, opominji svoje najbliže. To su bili, znači, ljudi koji su bili najbliži poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Jer je čovjek dužan da počne od svojih najbliži. Kome može od svojih najbliži? Ja, ejuhel ladine amenu, ku anfusekum wa ahlikum nara, wa kuduha nasu wal hijara. Alejha melaikatun gilavun šidad, la jasun Allahe ma amerahum, u jefalu nama. O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre džahennemske. Pa čovjek počne, znači, od svoje porodice, pa je njegova odgovornost prema njegovom roditelju, prema njegovom djetetu, prema njegovoj supruzi, veća nego, znači, nekome koje je dalje. Pa je isto tako dobio poslanik sa osrem da opominje općenito ljude. O enzirin nas jeume tihimul azab. I opomeni ljude. Znači da opominje sve ljude. Da opominje sve ljude. Pa je to opomena znači koja je općeg karaktera koja vredi za sve ljude. Ištaru enfusekum. Rekao im je šta poslanik sallallahu alaihi wasallame. Ištaru enfusekum. Ovdje kaže se prije toga eu kelimeten nahveha ili rekao riječ sličnu njoj. Rekao je ja mašara Kurejš, oskupno Kurejšija ili riječ sličnu njoj. Na šta nam ukazuje ovo što je spomenuto ili riječ sličnu njoj? Malo neko da bi mogao odgovoriti.
o skupina Kurejšija ili je rekao riječ slično njoj? Šta zaključujemo iz ovoga ili riječ slično njoj? Zove je Kurejšija na sličan takav način. Ili bi bilo i drugi osim Kurejšija. Dobro, u redu. Ali hoćemo nešto bitno, bitno nešto. Spomenuo je ovako ili ovako, nije bitno o Kurejšije, o... Kako god da ih pozvao, nije to znači ovaj fokus bitnosti. Sve što prenosi, nije siguran šta je rekao. Aha. Kucaš. Da prenosi, znači, baš 100% na to kako rečem. Bravo. Znači, na što nam to onda ukazuje? Na preciznost ravija prilikom prenošenja. Pa dobro, šta je rekao Mašire Kurejši, da rekao riječ sličnu njoj. U čemu je problem? To, smisao je jedan. Je li tako? Mi kad prenosimo, kaže, rekao je to i to, pa mjesto što kažemo, ovaj, rekao mu je da je lud, prokleo ga je, to je kod nas isto, jel u redu? A ovi kažu riječ ili sličnu njoj. I zato prenosi imam el-Hatib el-Bagdadi ibn Mesauda da je govorio, kada bi čovjek, kada prenosio nešto od poslanika, ne bi bio siguran da bi rekao eu kema kala Rasulullah s.a.v. Eu kariben min zalik, ili kako je rekao poslanik već, ili blizu toga i slično tome. Ukazao bi da nije zapamtio hadis šta? Doslovno harf po harf, da je siguran 100%. Pa ovo nam ukazuje znači na preciznost travija prilikom prenošenja vjere. I da su to znači vijesti koje su prenešene putevima u čiji autentičnost nije logično sumnjati. I ovim se samo mi odlikujemo. Samo se mi ovim odlikujemo. Ovo je odlika sened i lanac prenosilaca je odlika sljedbenika islama. Kupite sebe, spasite se tevhidom, spasite se ihlasom, ispravnim vjerovanjem u stvoritelja tebarake o teala. Jer je to ono što čovjeka može spasti vatre džehennemske, a ne može ga spasti porijeklo. I ne može ga ta spasti što mu je dedo bio, ili što mu je nena bila, ili što mu je tamo neko bio nešto, to mu ništa koristiti ne može, nego mora sam sebe iskupiti. Mora sam sebe i svoje dijelove tijela osloboditi džehennema i zaraditi ili ovaj, da zasluži dženneta Allahovu milošću. La ugni ankum min Allahi šeja. Ja vam ne mogu ništa koristiti kod Allaha. Ovaj dio je dokaz da ljudi koji se vežu za poslanike i za dobre ljude u smislu da će im oni koristiti na sudnjem danu da su propali. Da su propali. I da čine najgoru stvar koju čovjek može učiniti. Da čine znači širk. Jer ne mogu poslanici nikome koristiti bez Allahove te barake o teala dozvole. I zbog ovoga širka je poslan poslanik sa osaleme da ga iskorijeni. I da mušrike zaustavi. Oledine tahadu min dunihi eulija, a one koji uzimaju mimo Allaha kao bogove, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kaže, mi njih ne obožavamo, nego samo da nas Allahu približe. Samo da nas Allahu približe. Haula shufa'auna 'inda Allah. Tako su govorili, ovo su naši posrednici kod Allaha, ništa više od toga. Što je pogrešno. To posredništvo je širk. Zbog koga je poslan Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da ga iskorijeni. Pa je, znači, ukazao na negaciju, odnosno na neispravnost ovakvog ubjeđenja. Ovdje se kaže ja Abbas ibn Abdul Muttalib. Je dozvoljeno kazati Abdul Muttalib? Je dozvoljeno dati sinu ime Abdul Muttalib? Dođe ti sin i žena hoće da nadi ime Abdul Muttalib. Nije. Abul Qasim ne može. Rob Muttaliba. A je li Muttalib Allahovo ime? Nije. Nije Allahovo ime. Pa nije dozvoljeno. Kako onda poslanik sa osnovama ovdje smio kazati o Abbas, sin Abdul Muttaliba, o sine mušrika? A to mi je to značenje. Kako može biti rob nekome drugom ima Allaha? Poslanik sa osnovama nije ovdje spominjao ime. Ha? Nego nije spominjao ime u smislu da potvrdi značenje toga i da ga učini legitimnim, nego je spomenuo stanje, jel tako? Čovjek se zove tako, jel u redu? Čovjek se zove tako, ima ime, otac mu se zove Abdul Muttalib, kaže ja sam Muhammed, sin Abdul Muttaliba. Je li ime njegovom oca Abdul Muttalib? Jeste. Znači li da on to podržava? Pripiše se svome babi koji se zove Muhammed, a on najveći mušrik na zemlji.
Znači li to da podržava njegov širk? Nikako. Jo, ali to je moj otac, ja se ne mogu odreći, on je moj otac. I on ostaje moj otac i na dunjaluku i na ahiretu. Jeli? Biću prozvan po svome ocu, po imenu svoga, jeli? Oca. Tako da, ne znači da je poslanik sa svem ovim olegitimio ovu činjenicu, nego je samo spomenuo, znači, stvarnost u kome se, jeli, kojoj, jeli, pripada Abbas, kojoj pripada Abbas. Traži od mene šta želiš od moga imetka. Ovo je dokaz da od džehennema, od vatre džehennemske, ne može spasiti ništa osim dobro djelo i ispravno vjerovanje. Samo dobro djelo i ispravno vjerovanje mogu čovjeka spasiti od džehennema. Ovdje vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje ljudima svoju stvarnost. Radite i vjerujte, ja vam ne mogu koristiti. Ja vam ne mogu koristiti, jer je sve u Allahovoj ruci i on je taj koji upućuje ljude, a ja samo ukazujem, jeli, na pravi put. Ako širk učini, ne možemo niko pomoći. Innehume yushrik billahi fekad harrama Allahu alaihi l'dženne. A onaj ko učini širk, Allah mu je zabranio džennet. Ome vahu nar, oma le zvali mine minen sar. I takav će biti u džehennemu, a nepravednicima nema pomoćnika. Nepravednicima nema pomoćnika. I ome isto tako dokaz da čovjeku nije dozvoljeno da traži nešto od roba što nije u njegovom domenu. Znači, poslanik sa osam kaže, Fati mi traži imetak, mogu ti dati. Ha, ovo što imam iz džepova, mogu ti dati. Ali Fatima, gledaj da se spasiš iz džehennema, ti sama, ja ti ništa tu ne mogu koristiti. Pa uputa, hidajet, rahmet, magfiret, oprost, ulazak u džennet, spašavanje od džehennema, ustrajnost na pravom putu, to je samo u Allahovoj ruci. I to čovjek ne može tražiti ni od svoga babe, ni od hafiza, ni od Reisa, ni od poslanika. Nema te osobe koja to može dati. To daje isključivo uzvišeni Allah. I onda treba čovjek, znači, da to traži samo od Allaha. I o tome smo govorili, šta čovjek smije ili tražiti od ljudi, a šta ne smije. Tako da ne bi neko pomislio da smije Allahov hak usmjeriti drugom. Jer se to zaslužuje samo iskrenim, ispravnim, znači, teuhidom i vjerovanjem u stvoritelja. Te barake o teane. Dobro, ako poslanik sa osvijem ne može koristiti svoje tetke, i ako ne može koristiti svoje kćerke i drugi ovoj rodbini, kako onda može koristiti nekome koje je dalje? Jel u redu? Prvo kome bi trebao koristiti jeste šta? Svojim najbližima, a ako ne može njima, onda je preče da ne može koristiti nekome koje je šta? Iza njih i koje je dalje. Pa čovjek, znači, traži ove stvari samo od stvoritelja, te barake o teane. I najveća pouka ovome je šta? Čija priča, čiji događaj? Kog rođaka poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Koji? Ebu Talib. Na smrtu je pomagao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nije imao teuhida. Nema teuhida, ne vrijedi. Da si stao od poslanika od dana kada se je rodio i da je živio dok sunce ne iziđe sa zapada i da si bio uz njega i pomagao ga i borio se, a nisi vjerovao, ne vrijedi. Pa je došao pored njega na smrtnoj postelji, pa mu kaže Amidža, kaže riječ teuhida da budem paravanom između tebe i vatre džehennemske. A sa druge strane stoje vođe kufra, pa kažu, hoćeš ostaviti vjeru svojih predaka, pa je umro bez teuhida. Pa će biti u džehennem, imaće, znači, nanule od vatre od kojih će mu ključiti mozak. A bio je čovjek koji je pomagao poslanika i stao uz njega. Pa dobro, ako njemu Allahov poslanik ne može pomoći da ga izbavi iz džehennema, pa vallahi ne može ni nikome nakon njega. I Allahu te barek i ta'ala hvala koji nas je učinio muslimanima i muvahidima, koji obožavamo samo stvoritelja jednog jedinog i od njega očekujemo, a ne očekujemo ni od koga drugog. Ovdje je autor spomenuo nekoliko mes'ela. Po adetu svom, ili običaju, spominje na kraju čega? Mes'ele koje izvlači odakle? Molim? Iz ajeta i hadisa, iz argumenta, tako jer knjiga Teuhid, Kitabu Teuhid, nije ništa drugo do ajeti i hadisi. I onda nakon toga što spomene 2-3 ajeta ili 2-3 hadisa, autor izlači mesele ili zaključke, znači iz tih argumenta. Prvo je rekao tefsirul ajetejni. La jestatijune lahum nasra. Ne mogu im, znači, ništa koristiti. Ma jemlikune min qitmir. I ne koriste im, ne koriste, znači, ili ne posjeduju ništa nekoliko opna na odmjenoj košpici.
To znači ajet o kojima smo govorili, ali, dva ajeta iz sure Al-A'raf i sure Fatir. O tome smo govorili u prethodnom predavanju. Tako. Dalje, kisatu Uhud. Priča Uhuda. Uhuda, gdje je poslanik, sal sveme, šta? Ranjen. Jer je tako, gdje mu je slomljen siputić. I o tome smo govorili prošlog puta. Kunut, predvodnika svih poslanika, a iza njega Allahovi robovi, evlije, ashabi koji su yu'minuna fis salah, koji su govorili amin na njegovu dovu namazu. Dobro. Zašto ovdje autor spominje u knjizi Tevhida, a koje govori o akid, vjerovanju, spominje kunut. Pitanje koje je, znači, fikske prirode oko koga postoje razilaženje. Je li on želi da nas pouči kunutu? Nije. Autor ne govori ovdje o fikskim pitanjima. Autor ovdje spominje kunut iz razloga da nam pojasni kako je poslanik sa osanima obraćao se Allahu direktno u redu. Nije nikome drugom. I kako su ashabi iza njega aminovali na tu šta? Na tu dobu. A nije znači cilj mu nikako da pojašnjava jeli, pitanja kunuta i ono što se tiče jeli, od fikskih razilaženja kada je u pitanju jeli, kunut. Pa ako je poslanik sa osanima obraćao se stvoritelju Tebare, tada je njega molio, onda smo mi najpreči da mu se obraćamo. Četvrta stvar, one koje je poslanik sa osanima prozivao poimenično, oni su bili nevjernici. Oni su bili nevjernici. Peta stvar, oni su činili muslimanima ono što nisu drugi činili. Pa su, znači, nasrtali na muslimane i oni su, znači, htjeli da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve selleme i slomili su mu sjekutić i masakrirali su mrtve šehide, između ostalog koga? Hamzu, tako. Iako su bili to njihovi amidžići, najbliži ljudi njima. No međutim, rodbinske veze pucaju kada dođe u pitanje akida. Bilo u pozitivnom ili negativnom kontekstu. Pa nađeš tetku ili nađeš amidžu da se protiv tebe više bori nego najokorjeliji neprijatelj islama. Mi bismo voljeli da nije tako, nažalost je tako. Više govori, više priča i duži jezik ima nego tamo pola sela zajednički. A isto te ćeš tako naći da čovjek koga nikada nisi vidio, koji je vjernik, dok ga vidiš, prvi pogled u njegovo lice, odmah ga zavoliš. A nikakve veze sa njim nemaš. Pa je najjača veza, je veza ili ljubav u ime Allaha. Ljubav u ime Allaha, te barake wa ta'ala, kao što je mržnja u ime Allaha, jeli sastavni dio čovjekova vjerovanja. Dalje, povod objave ajeta, lejsa leke mine namri šeji, od tebe ništa ne ovisi. Sedmo, evo je tube alejhime u ju'adzibe. Ili će im oprostiti, ili će ih kazniti. Pa im je Allah oprostio u smislu da je šta? Da su primili islam, da ih je uputio na pravi put, pa se pokajali, pa Allah primio šta njihovu teobu. Jer Allah neće oprostiti mušriku i nevjerniku. Ali će mu oprostiti tako što uputi ga na pravi put, da mu teufika i da mu kuvata, da mu snage, da se pokaje, pa nakon toga uzvišeni Allah mu oprosti ono što je činio, pa čak njegova loša djela pretvori, odnosno preobrazi ih u dobra na kraju krajeva. I to se može desiti. A al-kunut fin nevazil, da je dozvoljeno u teškim momentima, kada se muslimani nađu u teškoj znači, situaciji, da se čini kunut. Kunut se čini na 5 dnevnih namaza. Na zadnjem rekiatu, na 5 dnevnih namaza, čini se kunut. Možda će neko kazati, dobro, muslimani su stalno u nekakvim belajima. Nema, znači, ne može jedna zemlja ući, ne može izaći iz belaja, a da druge tri ne uđu. Onda ćemo uvijek biti tu na kunutu. Kažemo, ne mora značiti. Naprimjer, jedna zemlja bude iskušana. U redu. Jedna zemlja bude iskušana sa belajima. Ne smeta da ta žena, ta zemlja i ljudi te zemlje da dove. I oni koji su bliže njih. Ako je neka veći, neki veći musibet, da se uključe i drugi muslimani. Jedan period pa da stanu, a da ljudi koje je pogodio musibet, da dove šta? Duži vremenski period. No, međutim, da svi muslimani dove, gdje god zadesim, jer od poslanika, sa osam do današnjih dana vremena fitneta, nikada nije bilo vremena da muslimani, jedan dio muslimana da ne bio u fitnetima. Znači, stalno ćemo svi činiti kunut. A to ne bi bio sigurno sunnet. Nici su tako činila odabrane generacije. Spominjanje onih protiv kojih se dovi po imeni,
poimenično jeli i spominjanje imena njihovih očeva, njihovih predaka. Dalje, la'anul mu'ajjeni fil kunut, proklinjanje pojedinaca na kunutu. E ovo je to pitanje kod koga je autor koje je spomenuo, koje bi moglo biti sporno. Ako je autor mislio proklinjanje pojedinaca na kunutu, potom da je taj propis dokinut, zabranjen, može proći. Nije sporno. No međutim, da ostane ovaj propis validan kao propis, to nije ispravno. Jer čovjek ne smije proklinjati osobu na poimenice. Poimenice znači da proklinje osobu, to nije ispravno. Nego treba proklinjati, znači Allah uništio one koji ubijaju muslimane. Allah uništio one koji, ili Allah prokleo one koji spletkare protiv muslimane, slično tome. No međutim, da spominje pona osob čovjeka, ne. Osim, čuo sam neke šejhove da kažu, ako se proklinjanje misli na dovu protiv njega, kao Allah ga ubio i slično tome, a ne misli se šta, protjerivanje od Allahove milosti. I to dokazuju predajom, da je onaj čovjek došao poslaniku, znači sam kako došao kod muslima i kaže, Allah poslaniče, imam komšiju koji me uznemirava. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, iznesi svoje stvari napolje, na ulicu i sjedni. Pa su prolazili ljudi, pa kaže se u predaji kjanu jel'anunehu, pa su ga proklinjali. To komši. Kaže, nisu ga proklinjali u smislu da ga tjeraju od Allahove milosti, jer nije, da može čovjek tjerati od Allahove milosti zato što uznemirava komšiju. To je veliki grijeh, ali ne dolazi do stepena čega? Se prokune osoba. Pa kaže, ovdje je proklinjanje bilo u smislu dove protiv njega. Ako je to cilj, onda bi s te strane mnogo proći. U protivnom je bolje da čovjek znači, ne proklinje nikoga ponaosob. Ništa da ne proklinje. Da auto, kaži mu, Allah te prokleo. Mu nikad više nikakvog bereketa u njemu da nemaš. Samo da belaja imaš. Jer to je prokleto. To je daleko od Allahove milosti. A sve što je daleko od Allahove milosti, to je u šejtanskom okrilju. Tako da čovjek ne treba proklinjati, znači, svoj imetak, i došla je zabrana, je došla tome. Nemojte proklinjati svoju djecu ni svoj imetak, i došla je tome, kod muslima ima hadiso, zabrana. Tako da, proklinjanje, znači, pojedinaca, ne. Koliki god da neprijatelj Islama bio, ne. Koliko je ashaba bilo neprijatelj Islama da nisu mogli biti veći, no međutim postali ljudi koji će spominjati po dobru do sudnjega dana i biti prvaci na sudnjem danu, i ti koji si rođen od majke muslimanke i babe muslimana, poželit ćeš na sudnjem danu samo da ga vidiš. Iako je bio mušrik prijatelj. To nije mjerilo. Čovjek može biti najveći neprijatelj Islama i nakon toga tako primiti Islam. Bori se čovjek protiv džamija, protiv munara, i sutradan se bori da se pravi munara. Preko noći. Je li tako? Allah okreće ljudska srca. Ona je tamo ide u nekakvu katoličku tamo, bogosloviju, spremaju ga, ovo, on pripremaju ga kako će biti borac. I on ode nakon toga i vidi, i onda dođe i bori se protiv toga. I sve zna, znači. Zna slabosti svega toga i bori se protiv toga. Kaže, to je neispravan put. Islam je ispravna vjera. Tako da uzvišeni Allah zaželo okreće ljudska srca kako želi. Pa ako mora biti već da se prokune neko, onda neka to bude proklinjanje općenito. Allah prokleo nepravednike. La'netullahi ala zalimin. Ne smeta. Ali kada ješ la'netullahi ala mujo, ne može. Ne može. Dalje, priča njegova, čija priča? Poslanika sam, kada je objavljeno, wa enzir aširatekel akrebin. Wa enzir aširatekel akrebin. I opominji svoju najbližu rodbinu. 12. Poslanikova sa osam istrajnost u pozivu zbog koje je bio proglašen ludim, koliko je bio istrajan, znači, u tome pozivu i pozivanju Kurejšija i pojašnjavanju da su mu govorili da je lud i slična, jeli, epitet. A slično se dešava, jeli, i danas čovjeku koji se drži vjere i koji je ustrajan na pravom, koji je ustrajan na pravom putu. Kaže se ovdje la ugnijanki Launjanki minallahi šeja. Fatimi kada je rekao, jeli, ja te ne mogu ništa koristiti. Kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ona je od prvaka žena, je li tako? Fatima i Marijem i Asija su prvakinje žena na sudnjem danu, je li tako? A ne može joj ništa koristiti. A ona prvakinja. Što će onda druge žene očekivati? I ovdje kaže poslanik sallallahu jednu bitnu stvar. Kaže, ja, Fatima,
بنت محمد كما قال لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها كذا بفاطمة كتيرك محمدوا أكرلا يا به وسك وروك زشت ركاو كتيرك محمدوا أني ركاو مايك كتيرك ما لك هذا موجود قبورتي rekao je da kada bi kćerka Muhammedova, o Fatima, kćerko Muhammedova, izbavi sebe, ja ti ne mogu koristiti. Kada bi kćerka Muhammedova, Fatima, kćerka, kada bi ukrala, ja bih joj ruku odsekao. Zašto je rekao, kada bi Fatima, kćerka Muhammedova, to je zašto je rekao, Fatima, moja kćerka. To znači da znači, neće mi pomoći to što je ona, što je njen otac poslanik. Nego jednostavno, ona će odgovarati za svoja djela. Zbog jačine dokaze da da je to nju učivo baš. Bravo. Bravo. Nagime. Allah je dao svako dobro. Kao da nije njegova kćerka. Muhammed, Fatima kćerka Muhammedova. Kao da je to strana osoba. Ja ti Fatimo, ja vamo neka muslimanka druga. Nema veze. Nije rekao, da je rekao moja kćerka, to već ukazuje našto na ljubav i na bliskost. I onda u tom položaju emocije dolaze do izražaja. Ne, ti si strankinja, ti si Fatima, kćerka Muhammedova i tretman ti je kao bilo koje šta druge muslimanke. Nikakve, tako i ovdje kaže, kćerko Muhammedova, nije rekao Fatima, jabneti, nije rekao jabneti, moja kćerko, nego kaže kćerko Muhammedova, kao da je Muhammed tamo neki deseti čovjek i ti si strana osoba od me, izbavi se kao što se mora izbaviti bilo ko šta drugi. Pa je to, znači, Arapi su to shvatali. Arapi kada dođe i kada se ovako poslanik sa se obrati Fatimi, ona zna zaista babu, u ovome slučaju meni strani čovjek nema izve što je poslanik, ništa mi koristiti ne može. Ali mi može dati šta? Imetak. Rekao je tražio imetak, kaže dati šta hoćeš, nije sporno. Tako da poslanik sa osaname može ljudima ukazati na pravi put, a svako je dužan da brine o sebi i da razmišlja kako će i čime će doći pred svoga stvoritelja Tebarake ve Teala. Molim Allaha za ođel da nas uputi na pravi put, da nas učvrsti na istini i da popravi naše stanje, da popravi stanje naših porodica i da nas usmrti na rečima La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, Allahu Teala, Amin.